Štab za vanredne situacije te opštine objavio je da je osoba imala i druge ozbiljne zdravstvene probleme. Iz štaba za vanredne situacije opštine Paraćin objavljena je informacija da je u Beogradu preminula osoba 94. godište iz te opštine koja je pozitivno testirana na virus. Reč je o 26-godišnjem mladiću, meštaninu sela Trešnjevica, koji je imao i druge ozbiljne zdravstvene probleme, a sudeći po starosti je ova osoba najmlađa sa liste pozitivno testiranih na COVID-19 koja je preminula u Srbiji. Ovi mladić je šesta žrtva zaraze virusom u Paraćinskoj opštini. Protekle sedmice su od posledica COVID-19 preminuli još dve osobe, 64-godišnji muškarac i 72 godine stara ženska osoba. Taj muškarac imao srčane probleme i podlegao je bolesti u Institutu za kardiovaskularne bolesti Dedinja, potvrđeno je da je bio pozitivan na virus. Prema jutrošnjim informacijama, još 9 testiranih osoba iz Paraćina su COVID pozitivne, od kojih troje zdravstvenih radnika. Prema podacima koje saopštio Ninoslav Erić, predsjednik susedne opštine Ćuprija, gde se nalazi i Okružni zavod za javno zdravlje Pomoravlje, u